Pomoćnik i pokrovitelj bist mnjevo spasenije, sej moj Bog i proslavljo Jego, Bog Oca mojego i voznesu Jego, slavno poproslavisja. Utvrdi Gospodina kamene zapovjedej Tvojih, podvikše jesja srce moje, jako jedin svijat jesi i Gospod. Usliša prorok prišestvije Tvoje, Gospodi, i ubojasja, jako hošeš i od djevi roditися, i čelovjekom javitися i glagolaše, uslišat sluh Tvoj i ubojasja. Slava Sinje Tvoje, Gospodi. Otnoši utrenju joša čelovjeko ljubče, prosvjeti moljusja i nastavi i mene na poveljenija Tvoja i nauči mja spase tvoriti volju Tvoju. Vozopih svjem srcem ovim ščedromu Bogu i uslišam ja od tada preispodnjago i vozvede od njih život moj. Sogriješihom bezakonovahom, nepravdovahom pred Toboju, niže sobljudohom, niže sotvorihom, jakože zapovjedal jesi nam, no ne predaš nas do konca od sebe, Bože. Hvalim, blagoslovim, poklanjajem sja Gospodevi, pojuše i prevozno sjaše posja vjeki, Jegože vojstva nebesnaja slavijat, i tepešot heruvimi i serafimi, sjako je dihanije i tvar pojte, blagoslovite i prevoznosite vo vsja vjeki. Bez sjemena go začatija roždajstvo neskazano je, matere bezmužnija netljenjen plod, Božije boroždenije obnovljaje tjestestva, jemže tja si rodi, jako Bogo nevjerni.